prošlost Tuzle. Tuzla u prošlosti, prošlost u Tuzli. Prošlost Tuzle. Tuzla u prošlosti, prošlost u Tuzli. Manifestacije u Tuzli početkom 20. vijeka. Prvi pokušaj formiranja manifestacione prvomajske povorke u Tuzli potiču iz 1907. godine. Dvije godine kasnije, uprkos kišnom danu, ulicama grada prodefilovalo je sa zastavama oko 500 radnika. 1. maj 1910. godine bio je znatno impozantniji. Poslije osnivačke skupštine Socijaldemokratske partije oktobra 1909. godine, kada su se spojile organizacije Tuzle i Kreke, prvomajske povorke bile su brojnije i veselije. U prvomajskoj povorci 1910. godine radnici Tuzle i Kreke išli su pod ruku pjevajući revolucionarnu pjesmu "Zdravo da ste hrabri borci". U toj povorci bila je i grupa naprednih gimnazijalaca. Godine 1911. i 1912. pa sve do pred Prvi svjetski rat, radnici Tuzlanskog kraja svečano su slavili 1. maj. 1. maj 1918. godine u Tuzli je poznat po sukobu sa austrijskim vlastima. Godinu dana kasnije u prvomajskim praznicima Tuzlo manifestuje oko 5000 radnika i građana. Proslava 1. maja 1920. godine po masovnosti i političkoj zrelosti radničke klase predstavlja događaj koji je ušao u istoriju radničkog pokreta naše zemlje. Prije Prvog svjetskog rata u Kreki su se svake godine na Barbaru 4. decembra priređivale rudarske svečanosti. Pored rudarske zabave obavljao se i skok preko kože, prijem novih rudara u rudarski stalež. Najčešće su to bili ljudi iz rudarskih porodica koje su ranije doselile u Kreku. Kao i stariji drugovi, tada bi ovi mladi rudari oblačili svečane rudarske uniforme i predvođeni bruc majorom odlazili na svečanosti. Tada bi pred časnim prezidijumom, pred starim bajtama i drugim znatiželjnim krečanima bio obavljen ovaj svečan čin. Poslije završetka ceremonijala nastupilo bi veselje igranka do zore. Ova tradicija je poslije dužeg prekida ponovo nastavljena zadnjih godina u Tuzli. U Tuzli je 14. augusta 1910. godine doputovalo radničko društvo Proletjer iz Sarajeva sa svim svojim sekcijama i saradnicima, sa ukupno 212 izletnika. Njih je na stanici dočekalo 600 radnika sa barjakom podružnice u rukama jednog neobičnog stasitog rudara. Poslije pozdravne pjesme "Zdravo da ste hrabri borci", gosti su sa domaćinima u povorci od 800 ljudi krenuli u radnički dom, a zatim na izlet u Kreku. Tu se izmijenilo nekoliko govornika koji su govorili okupljenima o klasnim i političkim zahtjevima proletarijata. Ovaj skup je imao veliki agitacioni uspjeh. Uveče je priređena zabava u hotelu Grand. Sala je bila prepuna. Tada je odigrana predstava "Dolaze rudari". U Glasu slobode u broju 49 iz 1910. godine i u sljedeća dva broja pod gornjim naslovom donesen je opširan izvještaj o manifestacionom izletu proletera u Tuzlu. Prošlost Tuzle. Tuzla u prošlosti, prošlost u Tuzli.